U vijestima u pola sedam pogledajte. Poskupljenje struje. Kako je godina rasta životnog standarda počela dvostrukim udarom na budžet građana? Da li crnogorski zakoni omogućavaju da odbjegli biznismen Duško Knežević bude saslušan preko videolinka u Londonu? Kako teku radovi kod prvih stanara Doma revolucije u Nikšiću i kad će se davati u zakup ostali prostori? U vijestima i priča o 74-godišnjem Nikoli Minjeviću, koji živi u neuslovnom metalnom kontejneru u Spužu, jedva preživljavajući od invalidske penzije. Vidimo se u pola sedam.